Ovaj dobro počinje, deveti. Dva. Novi. Prolazi Dimitrov, fenomenalan pas. Prvi set dobija Dimitrov. Zasluženo. Onda kada je bio u stanju Meltzer da se vrati, kada je pravio serije pogotovo sa 5-2 na 5-5, uspeo je da ostane vrlo miran Dimitrov i da tu... Pogađa Dimitrov. Forehand. Nesigurno. Dimitrov. Još jedan. Dimitrov. Fantastičan je Dimitrov. Greši Meltzer. Da li je ovo... Kakav servis koji je probušio Meltzera. Pogađa Dimitrov. 4-0. Sreće za Dimitrova. Dobar forehand Meltzera. Fenomenalno. Volim Meltzera. 15-0. Greši Meltzer. Dimitrov ide dalje. Fantastičan je bio danas Grigor Dimitrov. Jedan od njegovih najboljih mečeva 2012. i vrlo lako na kraju dobio Meltzera. Prvi set jeste bio neizvestan. Dobio ga je taj brejk u Dimitrova, ali sa 7-2. Bio je onaj kritičan moment kada se Meltzer vratio sa 5-2 na 5-5. Ali taj gem je Dimitrov dobio bez izgubljenog poena i tada se rekao da je u stvari tim gemom stavio do znanja da je danas spreman